Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan autoservis. Emisiju danas započinjemo sa potpuno novim modelom koji je netom ušao na hrvatsko tržište. Riječ je o Volkswagenu kako ga do sada nismo imali priliku vidjeti. Naziva se Taygo. Nastao je na poznatoj MQB modularnoj platformi s koje silaze Polo i T-Cross, pa je Taygo zapravo svojevrsna coupe verzija potonjeg modela. Kod dizajniranja Tayga fokus je bio na individualnosti, kupeovskom dizajnu i emociji. S dužinom od 4,26 m, Taygo je čak i veći od Volkswagen T-Rocka. Taygo pokreću samo učinkoviti i ekološki TSI motori poznati iz grupacije su jednolitrni trocilindarski TSI sa 95 ili 110 konja, a tu je kod bogatijih paketa opreme i snažniji 1.5 TSI sa 150 konjskih snaga. Što se tiče mjenjača, tu su 5 ili 6 stupanjski ručni te 7 stupanjski DSG, dakle ovdje nema previše novosti. Maksimalne brzine s obzirom na model i snagu iznose 183, 191 i 212 km/h. U startu će se Taygo nuditi u 8 boja karoserije, od kojih će 5 biti u metaliku, veličina naplataka varirat će od 16 do 18 inča, a tu je po želji panoramski otvorni krov. Naravno, Taygo će biti opremljen i poznatim sustavima asistencije i sigurnosti iz Volkswagena. IQ Drive Travel Assist je sklop sustava asistencije za vozača poput adaptivnog tempomata gdje vozilo automatski održava razmak između automobila, ali i prati putem navigacije prometne znakove, odnosno ograničenja brzine. Funkcionira do brzine od 210 km/h. Naravno, i Lane Assist je ovdje te sustav automatskog kočenja u opasnosti pri vožnji gradom. IQ Drive Travel Assist prema EU standardima Taygo nudi level 2 stupanj autonomne vožnje. Naravno, novi Taygo dolazi s izborom između 4 različita infotainmenta, sustav sa 6,5 inčnim zaslonom, Ready to Discover s 8 inčnim zaslonom, Discover Media s 8 inčnim zaslonom i Discover Pro ponuđeni u 9,2 inčnom formatu. Sustav pripada drugoj generaciji modularne infotainment matrice, dok su 8 i 9,2 inčni uređaj iz treće generacije istog sustava. Nudi preduvjete za internetsku navigaciju i ažuriranje karte putem zraka. Osim toga, druga generacija prediktivnog Volkswagenovog navigacijskog sustava omogućuje vam upozorenje na prekide prometa duž najvjerojatnije rute, čak i ako vođenje rute nije aktivirano. No ono što treba dodati su još i cijene za hrvatsko tržište. Kod početnog paketa opreme Life za 150.000 kuna može se birati između jednolitrnog trocilindraša s 95 ili 110 konjskih snaga. Osnovni paket opreme nije preraskošan, ali je dostatan. Donosi front assist i lane assist, sustave pomoći za vozača, digitalni kokpit, klimu, lako metalne naplatke od 16 inča i LED glavna svjetla kao i parking senzore. Ako pak dodate još 22.000 kuna, za 172.000 možete odabrati style paket opreme koji se isporučuje uz 1.0 TSI verziju motora sa 110 konja, odnosno sa 1.5 TSI benzincem sa 150 konja. Style paket je ipak nešto bogatiji. Donosi i IQ Light LED Matrix glavna svjetla, 17-inčne kotače, paket IQ Drive te adaptivni tempomat koji održava razmak do 210 km/h uz konfiguraciju s DSG mjenjačem. Kod Airline opreme, koja također stoji 172.980 kuna, Taygo također dolazi u ponudi s dva motora, 1.0 TSI sa 110 konja te 1.5 TSI sa 150. Najviši stupanj opremljenosti slične konfiguracije kao i kod style paketa, samo što se vizualno razlikuje po posebnim sportskim detaljima.